U okviru priprema za prolični deo prvenstva Vojvođanske lige Grupa Jug, futboleri Radničkog i Šida odigrali su juče na gradskom stadionu treću kontrolnu utakmicu. Za rivala su imali ekipu Sloga Vuteks iz Vukovara, člana treće Hrvatske lige Grupa Istok. Iako je utakmica završena bez golova, oba trenera su bili relativno zadovoljni onim što su prikazali njihovi izabranici. Mogu biti zadovoljan s obzirom da je tek početak priprema. Jedino imamo problem sa povređenim igračima, falili su nam tu još 2-3 igrača, tako da mislim da će to biti ok kad se malo i osveže. S obzirom da smo danas igrali sa njim zaista kvalitetnom ekipom, odigrali smo jednu korektnu utakmicu, falili su samo golovi da bi to bilo ona prava utakmica. Gosti iz Vukovara su se predstavili u lepom svjetlu. Vidjelo se da je to ekipa koja u svakom trenutku znala šta želi, ali je bilo isto tako i vidljivo da se kao i fudbaleri Radničkog nalaze u pripremnom periodu. I njihov strateg je također akcenat stavio na fizičku spremnost svojih igrača, koja im je u ovoj fazi priprema i najpotrebnija. Danas dobro prikazana igra, više na fizičkom planu, dosta trčanja, što je bio osnovni cilj, mada je početak priprema, nama tako reći druga utakmica, bilo je prilika, sa obe strane možda smo mi uspjeli napravimo koju izgledniju šansu više. Vidi se da su noge još dosta teške, punjenje je polako u toku, ta realizacija se očekuje što se tiče moje ekipe za neke dvije nedjelje da krenemo više na tome, znači još je neki fizički dio pripreme i taj aspekt trčanja, posjeda lopte, to je ono na čemu sam insistirao i mogu biti zadovoljan da smo pokazali taj dobar kvalitet, da ličimo na jednu ozbiljnu ekipu, još ta realizacija koja, kažem, za jedno dvije nedjelje treba da se podigne na viši nivo i očekujem da već imam ekipu pripremljenu za takmičenje. Inače, fudbaleri Radničkog će do početka prolećnog dela prvenstva odigrati još 5 utakmica, od kojih je prva na redu u subotu 3. februara, kada će se Radnički na gradskom stadionu u Šidu sastati sa ekipom graničara iz Kuzmina, članom Sremske lige. Početak utakmice je u 14 časova i 30 minuta.